Direktor obavještajno bezbednosne agencije BiH Osman Mehmedagić, kojem petogodišnji mandat ističe u novembru, neće moći da računa na podršku SNSD-a ako ga SDA ponovo predloži za tu poziciju, izjavio šef SNSD-ovog kluba u predstavničkom domu BiH Staša Košarac. Na podršku neće moći da računaju ni Srbi zaposleni u agenciji koji su propustili da informišu rukovodstvo Srpske o štetnom djelovanju Mehmedagića. I lider HDZ-a BiH Dragan Čović nezadovoljan je radom OBE, tvrdeći da obavještajnim sektorom upravlja SDA. Pune dvije godine obavještajno-bezbjednostna agencija Bosne i Hercegovine je bez parlamentarnog demokratskog nadzora. Jedina adresa na kojoj bi Osman Mehmedagić trebalo da polaže račune je predsjedavajući savjeta ministara kome je istekao mandat. Ne pamti se kada je zasjedao izvršno obavještajni odbor. Obavještajno-bezbjednostna agencija radi šta god hoće. U sarajevskoj kuhinji se pravi recept na koji način da se dođe do određenih politika, diskreditacije, određenih političkih neistomišljenika koji u pravilu dolaze iz Republike Srpske, pravljenje nekih afera, presluškivanja, praćenja i tako dalje, kako bi se destabilizovala Republika, njene institucije. Lišena je ta služba bilo kakve ozbiljne kontrole i od zakonodavne vlasti, od izvršne vlasti, pa nažalost i od sudskih organa. I dok je god tako, afera će se ponavljati jedna za drugom. Afera nije nedostajalo u deceniju i po postojanja agencije, od prisluškivanja čak 5000 telefonskih brojeva, prismotre hrvatskih privrednika i zvaničnika, prisluškivanja najviših srpskih funkcionera u Srpskoj i Srbiji, do posljednjih slučaja praćenja i usmjeravanja medija u Bosni i Hercegovini i regionu. Obavještajni sektor, mi smo duboko uvjereni da jedan narod, čak jedna stranka, jedna politika, par pojedinaca upravljaju čitavim svijetom. To nije pod bilo čim, pa naravno, to nije pod bilo čim nadzorom i to jednostavno se mora staviti pod nadzor parlamenta. Ili da mi nagađamo da li se vi sad kao novinari prisluškujete. Prvi čovjek države, šta god ko priča o tome vam, to kaže i mi kao šutimo. Ćuti i prvi obavještajac u Bosni i Hercegovini, bivši Alijin Biser. Ni prozivka od strane Milorada Dodika, koji je objelodanio broj protokola odluke o praćenju više medija iz BiH i regiona, nije natjerala osmicu da odgovori da li postoji takva naredba obavještajno-bezbjednosne agencije, ako postoji, po čijem nalogu je donesena i čemu služi. Prema zakonu obavještajno-bezbjednostnoj agenciji predsjedavajući predlaže, a savjet ministara imenuje direktor agencije uz konsultacije predsjedništva. Praktično nema formalne prepreke da SDA preko Denisa Zvizdića ponovo predloži Mehmedagića, komeni činjenica da je bio jedan od aktera događaja u Dobrovoljačkoj i ratni pratilac Alije Izetbegovića, nije bila prepreka za prvo imenovanje. Ako ostane ovaj postojeći savjet ministara, Mehmedagić će sigurno dobiti svoj drugi mandat. To naravno neće biti polje političkim snagama koje čine vlast u Republici Srpskoj, ali rekoh više u Bosni više ništa nikoga začuditi ne može. Mi koji dolazimo iz strukture koja je okupljena oko institucija Republike Srpske sigurno nećemo podržati rukovodstvo u kojem bi sjedio eventualno Mehmedagić iz jednog prostog razloga što su njegove politike bile usmjerene protiv interesa Republike Srpske i njenih institucija i rekao bih našeg naroda. Samovolju Osmana Mehmedagića na svojoj koži osjetio je Miloš Šavija. Iskusnog srpskog operativca na silu je penzionisao jer nije bio na sjednici komisije na kojoj je bez srpskih glasova usvojen takozvani godišnji nacionalni program za NATO. Nakon što nije dobio zaštitu od zamjenika direktora OBE Trivka Buhe, niti od člana izvršno-obavještajnog odbora Mirka Šarovića, kome se lično obratio, Šavija je podnio tužbu protiv direktora obavještajno-bezbjednosne agencije Osmana Mehmedagića sudu Bosne i Hercegovine.